Idemo u nastavku na Jahorinu. Olimpijska ljepotica u znaku je novog ekonomskog foruma, a više informacije o svemu ima naša draga Sanja Stanković koja nam se javlja. Sanja, dobro jutro. Šta nas očekuje na ekonomskom forumu? Koje će teme biti onako najglavnije ili najvažnije ili najglasnije na kraju krajeva? Dobro jutro, Danijele, tebi, svim kolegama i naravno poštovanim gledaocima. Ono što ja znam jeste da Jahorina ekonomski forum je vodeći skup u domenu ekonomije koji okuplja eminentna imena iz ove oblasti, ali i zvaničnike, odnosno predstavnike vlasti koji zajedno vijećaju kako poboljšati ekonomiju, odnosno kvalitet života građana u BiH, ali i u regionu. Ovogodišnji sedmi ekonomski Jahorina ekonomski forum, dakle, održava se pod nazivom Zapadni Balkan, dugoročni pravci razvoja, a šta to u stvari znači konkretno, reći će nam predsjednik organizacionog odbora ovog foruma. Želimo dobro jutro gospodinu Dejanu Račiću i evo dakle, ko će nam se to sve predstaviti i koje ideje, odnosno vizije možemo čuti, šta biste vi u stvari apostrofirali sa ovog Jahorina ekonomskog foruma? Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Mi smo i ove godine uspjeli da okupimo preko 600 učesnika. Na 16 panela govorit će oko 100 govornika iz 20 zemalja. Ono što je interesantno da smo iz određenih oblasti koje će biti razmatrane na ovom forumu okupili veoma kompetentne sagovornike, tako da će u naredna dva dana biti ovdje predstavnici najveće građevinske kompanije iz Grčke, Gekterna, tu je i potpredsjednik ove grupacije, tu su naši uspješni ljudi iz njemačkih i nekih drugih zemalja, Boris Tadić koji je bio potpredsjednik Deutsche Telekoma. Mi ćemo pričati o onom, o svim onim pitanjima koje su bitne za integraciju regiona Zapadnog Balkana i kako da region integrišemo u ekonomskom smislu i da podignemo nivo standarda i ekonomskih ambijenata u samom regionu na mnogo viši nivo nego što je to danas. Mi imamo problem sa integracijama na samom prostoru Zapadnog Balkana. Dugo se priča o određenim procesima kao što je stvaranje jedinstvenog ekonomskog tržišta, međutim nismo dovoljno u tom postigli. CEFTA je uspjela da ostvari, omogući slobodnu trgovinu između regiona, međutim još uvijek imamo dugo procedure na samim graničnim prelazima, ne priznajemo jednim drugima diplome, certifikate za protok i praćenje robe, tako da ćemo u naredna tri dana upravo na tu temu razgovarati sa našim gostima koji su uglavnom iz Srbije, Makedonije, Crne Gore, Slovenije, Hrvatske i stalo nam je da iznjedrimo određene zaključke koje bi mogli sa respektom da uputimo prema nadležnim institucijama ne samo u Bosni i Hercegovini već i u zemlje regiona. Koliko su zaista ideje poslovne i poduhvati koji se ovdje iznesu i predlože provodivi u praksi? Pa dosta zaključaka koje smo mi ranijih godina ovdje donijeli su danas sastavni dio dokumenata i Savjeta ministara Bosne i Hercegovine i Vlade Republike Srpske. Ja ću samo da podsjetim da jedna od ideja sa prethodnih foruma bila da se u Bosni i Hercegovini omogući dualni sistem obrazovanja i da pokušamo da uskladimo obrazovni sistem sa potrebama privrede. Tako da je u međuvremenu promijenjen naš zakon o srednjem uspješnom obrazovanju koji omogućuje da učenici srednje škole danas pohađaju dualni sistem obrazovanja i već neke lokalne zajednice imaju pilot projekte dualnog sistema obrazovanja. Prošle godine smo imali jedan zaključak o kome danas se mnogo priča, to je da bi postigli mogućnost mladim ljudima da ostvare ovdje ostvare zaposlenje i da održe egzistenciju na našim prostorima, da se omogući njima kupovina prve nekretnine bez plaćenog PDV-a, odnosno da im se vrati PDV na tu nekretninu i mogu reći da je taj zaključak naišao na opšte zadovoljstvo svih, pogotovo mladih ljudi. Nisam čuo ni jednog političara da ima jednu zamjerku na taj zakon i novi ministar financija u savjetu ministara Srđan Amidžić je pokrenuo proceduru donesenja izmjena zakona o PDV-u koji bi upravo to omogućio. Sada slijede opširne konsultacije od same uprave za indirektno oporezivanje, ministarstva financija i entiteta koje su također jako značajni u samom tom sistemu, tako da očekujem da i zaključci i ove godine budu također dio nekih politika u narednom periodu. U odnosu na zemlje regiona, gdje se nalazi ekonomija BiH? Pa mi imamo dosta niži nivo BDP-a u odnosu na zapadno razvijene zemlje, mogu reći na neke zemlje koje su ranije
bile u zajedničkoj državi. Tako da možemo reći da Srbija i Crna Gora, koje imaju najveću stopu BDP-a po glavi stanovnika, one su još uvijek na nekih 50% u odnosu na Hrvatsku ili 1/3 u odnosu na Sloveniju. Dakle, mi imamo prostora i moramo da se razvijemo brže, moramo imati veće stope razvoja, a sve ovo što nam se dešava i ovi globalni izazovi na neki način determinišu i naše mogućnosti. Tako da ćemo i na tu temu danas i sutra razgovarati na jednom panelu koji se bavi globalnim izazovima i vidjet ćemo na koji način možemo da prevaziđemo postojeću smanjenu tražnju na zapadnoevropskom tržištu i druge strane sve ove probleme koji iziskuju pokidani lanci snabdijevanja s obzirom na rat u Ukrajini i u Gazi i na neki način kako uticati i kako smanjiti veliku ovisnost o berzanskim cijenama samih sirovina koje danas koristimo. Rekao se da postoje određeni problemi kada je riječ o projektu Zapadni Balkan. Gdje to najviše škripi, odnosno gdje je ta kočnica, zbog čega i je li moguće to otkloniti? Koliko u stvari ovakvi skupovi doprinose tome? Pa upravo problem je u inicijativi nas samih. Ukoliko bi svi na Zapadnom Balkanu imali tu inicijativu da hoćemo da omogućimo bolji standard i bolje uslove, onda tu ne bi bilo problema. A ovdje je osnovni problem zato što određene velike sile, prije svega Evropska unija i Amerika, imaju drugačije pristupe prema određenim regionalnim integracijama. Njemačka je prije svega više za inicijativu Berlinski proces. Ona smatra da se regionalna integracija treba da odvija u skladu sa normama Evropske unije i da samo to iziskuje neke sporije regionalne procese, dok druge strane Amerika otvoreno podržava projekat Otvorenog Balkana koji traži da se integrišemo u što kraćem vremenskom periodu, a poslije da svoju regulativu prilagođavamo zapadnim standardima. Znači, to su neka dva pristupa i koja od tih velikih sila ima veći utjecaj na pojedine nosioce vlasti u samom regionu, tako se i te vlasti ponašaju prema određenim inicijativama. Tako da mi imamo region koji je djelimično integrisan, imamo CEFTA koja omogućila slobodnu trgovinu, još jednom ponavljam, a s druge strane imamo da je Otvoreni Balkan i to jedinstveno tržište stvorio samo između Srbije, Makedonije i Albanije, ali i tu ima određenih problema koje se provođenjem pojavljuju, pa onda se potrebno što prije intervenisati te odluke otkloniti. Mi kao mala zemlja sa velikim problemima, kako naći svoje mjesto na ovom zaista velikom i nemilosrdnom tržištu i kako se izboriti za poziciju na ekonomskom nebu, odnosno tržištu, i što je najvažnije, zaista kako poboljšati standard i kvalitet naših građana? Pa prije svega moramo bolje koristiti vlastite resurse, moramo bolje upravljati onim što imamo na raspolaganju. Moramo težiti i tražiti, znači bez obzira što je to dugoročan proces, da se integrišemo i da pokušamo na tom jedinstvenom tržištu ostvariti bolje konkurentske šanse za našu ekonomiju. Moramo na neki način da se bavimo demografijom i da pokušamo da zaustavimo te migraciona kretanja koja su sigurno veoma značajna i dosta utiču na našu ekonomiju. S druge strane, moramo vidjeti kako zadržati mlade ljudi i stvoriti im šansu za razvoj i život na ovim prostorima. To su neki pravci u kojim treba da se krećemo. Moramo da imamo inicijativu i da, još jedno ponavljam, što bolje i efikasnije upravljamo onim resursima koje imamo na raspolaganju. Gospodine Račiću, jesmo li mi konkurentni na regionalnom, da ne idemo dalje, dakle na regionalnom tržištu? Pa mi imamo tu neku konkurentnu sposobnost, mada se naša ekonomija dosta skromna. Imamo mali broj privrednih društava i dosta nisku preduzetničku aktivnost. Ali ono što se proizvodi danas u Republici Srpskoj i onaj BDP koji mi iz godine u godinu kreiramo, on je konkurentan i na regionalnom i na evropskom tržištu. Ako kažemo da 70% naše ekonomije se izvozi na tržište Zapadne Europe, odnosno u Evropsku uniju, onda govori da smo tom jednom zahtjevom i predstavljenom tržištu konkurentni. S druge strane, 20% je izvoz u zemlje regiona, znači i tu smo na neki način prisutni u nekom značajnijem obimu, ostatak nekih 10% su ostale zemlje, tako da ima tu potencijala, ali su nam potrebne mjere koje bi omogućile mnogo brži razvoj i mnogo viši standard i BDP po glavi stanovnika. Uvijek neko, ali nadam se da će i ono uskoro biti otklonjeno i da će ovaj 7. Jahorina ekonomski forum tome doprinijeti. Otvaranje, ako se ne varamo, u 14 časova. Da, u 14 sati danas imamo otvaranje. Nakon plenarnog obraćanja imat ćemo centralni intervju sa predsjednikom Dodikom. Nakon toga slijedi predavanje profesora Dragana Primorca iz Zagreba, jednog od najpozvanijih
svjetskih naučnika i profesora koji danas predaje na nekih desetak svjetskih univerziteta. Nakon toga slijedi prezentacija Beograd Expo. To je veoma značajan projekat koji 2027. godine će omogućiti Srbija da bude centar regiona i centar svijeta. Radi se o velikoj investiciji koju Srbija neće moći sama da realizuje i zato je Srbija spremna da okupi sve zemlje regiona i zemlje iz zapada koje su zainteresovane da bi se to sve završilo na vrijeme i da bi bilo u funkciji 2027. godine. Gospodine Račiću, hvala vam i mnogo sreće. Hvala i vama na interesovanju i nadam se da ćemo se vidjeti ovih dana još ovdje. Svakako, a vidjet ćemo se i u direktnom TV prenosu, dakle otvaranje 7. Jahorina ekonomskog foruma i prva panel diskusija u direktnom TV prenosu u programu Radio Televizije Republike Srpske od 14 časova. Toliko za sada, pozdrav sa naše olimpijske ljepotice Jahorine. Mnogo hvala, Sanje, na ovim informacijama.